porodica ovdje već u godinu broji 14 generacija. Znači ja sam 13. generacija i negdje smatramo da i logično je da su se svo to vrijeme kroz tu svoju istoriju bavili proizvodnjom grožđa i preradom vina i lozove rakije. Šta je uloga investicionog razvojnog fonda, bar iz moje perspektive, iz perspektive također i kolega koji su također dobili podršku od fonda? Jeste to da na početku svoje neke biznis karijere i razvoja svog preduzetništva vi nemate bilanse uspjeha, nemate znači dokumentaciju koju vama traže banke da bi uopće ušli u obzir za dobijanje kreditne podrške. E tu je to što je gdje investicioni razvojni fond ipak negdje je tumačio naše biznis planove sa aspekta održivosti, kvalitete same ideje, više faktora nego što su to papiri ili završni izvještaj, bilans uspjeha i stanje itd. E mislim da je tu prava uloga fonda da podržite neke male ideje, posebno u poljoprivredi, koje su na samom početku, na samom startu, uz dosta povoljne uslove.